Faza rasađivanja je veoma stresna za svaku biljku, pa tako i za papriku. Kompanija NutriLeaders preporučuje povrtarima korišćenje dva preparata u ovoj fazi. Nutrifos K i Nutriamino Plus u cilju što boljeg ukorenjavanja. Nutrifos K pomaže bolji razvoj korena i protok materije u biljci, samim tim i lakše i brže usvajanje hranjivih materija iz zemljišta. Nutriamino Plus, zahvaljujući aminokiselinama i fosforu, služi za prevazilaženje stresova od rasađivanja i nepovoljnih uslova spoljne sredine. Primjenom ova dva preparata u paprici dobija se daleko veći potencijal biljke za bolju i zdraviju vegetaciju, maksimalan prinos i maksimalan kvalitet. Mogu se koristiti i u kombinaciji ova dva preparata, jer preparat Nutriamino Plus je također i pH regulator vode, spušta pH vrednost vode. Voda kojom radite vaše tretmane je kiselija i u takvoj jednoj kiseloj sredini je mnogo bolje usvajanje hranjivih elemenata od strane biljke. Prednosti ovih formulacija su što su u tečnom obliku, tako da se lako kombinuju i mešaju, ne pravi se talog, ne zapušavaju se dizne, mogu se primenjivati i foliarno, a i kroz sistem kap po kap. Za proizvođače povrća veoma je važno da ova dva preparata primene u pravom trenutku. Pravi trenutak za primjenu ova dva preparata jeste nekih 5 do 7 dana nakon rasađivanja ili neposredno pre rasađivanja potapanjem korena u hranjivi rastvor. Tek kada koren krene da pušta žile i da se ukorenjava, odnosno u početnim fazama razvoja biljke ako govorimo o proizvodnji iz direktne setve. U kojim količinama se primjenjuje? Količina primjene Nutriamino Plus je 1 litra po hektaru, a Nutrifos K se primenjuje u količini 2 litre po hektaru ukoliko se koristi za bolji razvoj korena, odnosno ukorenjavanje, i 1 litra po hektaru ukoliko se kombinuje sa sistemičnim fungicidima za zaštitu od bolesti. Nutriamino Plus se koristi u početnim fazama razvoja biljke, a Nutrifos K se može primenjivati u toku čitave vegetacije, nemaju maksimalan broj tretiranja, nemaju karencu, te sa toga se može danas, recimo, tretirati, a sutra izneti i koristiti. Upotrebom preparata Nutrifos K i Nutriamino Plus pojačava se imunitet biljke, što kasnije obezbeđuje bolje zdravstveno stanje, a to znači da se podiže i kvalitet i prinos. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.